Prema podacima Bihamka, u 2021. godini je na saobraćajnicama u Bosni i Hercegovini zabilježeno čak 30.238 saobraćajnih nesreća. Rezultati pojedinih istraživanja provedenih u proteklom periodu, poput onoga što je radio Asfalt Auto u okviru kampanje Vozi pametno, govori kako se uzroci saobraćajnih nesreća mogu svrstati u dvije skupine. Oni koji uključuju ljudski faktor i oni kod kojih uzrok nije ljudski faktor. Ovi prvi su skoro svima poznati. Prebrza vožnja, vozačka nepažnja, kombinacija alkohola i vožnje, tipkanja na telefon za vrijeme vožnje i sl. No o ovim drugim se rijetko govori, a imaju veliki udio među uzrocima, tehničko stanje vozila i loša saobraćajna infrastruktura. Naši kolovozi stari i po 50 godina, ne može krpljenje biti u takvom kapacitetu da mi iskrpimo svu saobraćajnicu, jednostavno koeficijent prijavljanja je sasvim drugačiji na novom i starom asfaltu i onda ako imate fleke sa novim i starim asfaltom, itekako to destabilizuje. Prvo što nemate ravan kolovoz, pogotovo ako imate mokar ili vlažan kolovoz, koeficijent prijanja je različit na tim asfaltnim podnogama i to vrši i to izaziva destabilizaciju vozila. Ono kad spojite i sa nekakvom našom jednom kulturom prema vozilu i načinu kako mi vršimo tehničke preglede, kad pravite tu kombinaciju ili sa slobodom mladih ljudi da se kreće malo slobodnije nego i ostali, ali to ne možemo promijeniti kod tih ljudi. Dobili ste dobar segment da se desi saobraćajna nezgoda na tom mjestu. Prema riječima struke, nije mnogo bolja slika ni sa novom saobraćajnom infrastrukturom. Na području cijele Bosne i Hercegovine pravimo greške kod nove infrastrukture. Dozvoljavamo priključke na različitim lokalitetima koji nisu sigurni i osigurani. Danas imate i u kružnom toku da ljudi prave fontane, objekte, da prave satove, da prave hortikulturno uređuju sa visokim rastinjem. To i po zakonu ne može i po našim domaćama, kamoli po nekakvim sigurnosnim aspektima. Gotovo na dnevnoj bazi imate na tom kružnom toku nezgoda zato što je projekat ne valja. Sa sigurnosnog aspekta ima sa onog protoka i takako je bolje nego što je bilo, ali ne možete udovoljavati svim zahtjevima koje iskaže lokalna zajednica na tim lokalitetima, bio na kružnoj toj rastici ili bio na dionici, na trasi, da priključuju se na svakom lokalitetu i da taj priključak uništava prije svega pješačke tokove, drugo ili prvo sigurnosni aspekt te saobraćajnice. Priključni put na neku saobraćajnicu znatno ugrožava sigurnosni aspekt. Da bi se sigurnost podigla na viši nivo, određena saobraćajnica bi se trebala prekategorisati, a na njoj bi se trebala smanjiti maksimalna dozvoljena brzina kretanja kako bi se izbjegle nesreće, a to za posljedicu ima usporavanje saobraćaja i stvaranje gužve. Da bi se sve ovakve nedaće izbjegle, neophodno je interdisciplinarno djelovanje stručnog kadra, te je neophodno poštovati sve naučne temelje pa naučiti reći ne mnogim zahtjevima lokalne zajednice.